Fudbalski klub Borac iz Klanovnika ovih dana održao je redovnu izbornu skupštinu. Na početku skupštine prisutni su minutom ćutanja odali poštu dvojici preminulih sportskih radnika i članova skupštine kluba Slaviši Miladinoviću i Miroljubu Nikolajeviću, bivšem predsjedniku. Sednicu je vodio Boban Ognjanović. Zahvalio se uglednim gostima skupštine iz fudbalskih organizacija, saveza, drugih klubova iz gradske opštine Kostolac na dolasku. Zatim je podneo izveštaj o realizovanim aktivnostima u 2019. godini. Više puta igrači su imali druženje uz večeru i posle svake utakmice uvek imaju osveženje. Na prigodan, ali skroman način i ove godine obeležili smo slavu našeg kluba. Sve obaveze koje nosi takmičenje u ovako ozbiljnoj ligi pravovremeno smo izvršavali i ostali smo kao i do sada ozbiljna fudbalska institucija u Braničevskom okrugu. Većina klubova koja dolazi vraća se nazad bez obzira na rezultat. Puna hvala za gostoprimstvo koje obezbeđujemo, ali to je bila i bit će politika našeg kluba koju mi moramo u narednom periodu da provodimo. Na kraju svim članovima uprave i skupštine kluba, mnogobrojnim prijateljima kluba, gradske opštine Kostolac, gradu Požarevcu, Gradskom fudbalskom savezu Požarevac, Fudbalskom savezu Braničevskog okruga, Fudbalskom savezu Zapadne Srbije, mesnoj zajednici Klenovnik, sindikatu Topova, Kostolac, poslovodstvu Teku Kostolac, želimo da se iskreno zahvalimo na velikoj pomoći koju bezrezervno pružaju našem klubu. Otvorili smo više tema i molim vas da uzmete učešće u diskusijama, ma kakve one bile. Tu smo da na sve odgovorimo, a i čujemo neke predloge koji su nam dragoceni. Usledio je predlog da se na upražnjeno mesto predsjednika kluba bira Boban Ognjanović, koji su članovi skupštine jednoglasno usvojili i izabrali Ognjanovića za novog predsjednika. Izbor Ognjanovića pozdravio je i Vlada Dinić, predsjednik Gradskog fudbalskog saveza. Da naselje, pošto je Klenovnik ima fudbalski klub u ovom stepenu takmičenja drugi niz godina. Borac je naša perjanica, zašto to kažem? Ako pogledamo nazad 5 do 10 godina i Rudar i Radnik su plivali gore i dole, imali probleme i tako dalje. Slične stvari sa Železničarom, dok Borac je tu gde jeste i ako se to stavi u jednu ravan sa naseljem, kao što je vaše selo, koliko ima domaćinstva i koliko i gde radi, svaka vam čast. Mi smo izuzetno saradnju imali sa pokojnim predsjednikom Mirom Nikolajevićem i sa Bobanom uvijek smo iznalazili neki način da pomognemo klubu. Najčešće su to bila finansijska sredstva, pravila igre se sad menjaju, pokušat ćemo na drugačiji način da održimo koliko toliko je moguće i te finansijsku logistiku. Za tribine, za stadion, za organizaciju svaka čast. Ja sam u par navrata tu bio i u kontroli, puno puta sam razgovarao sa našim predsjednikom Tomom i opet ponavljam, izuzetno težak i odgovoran posao radite i sve čestitke na tome. Još jednom da vam poželim da još dugo trajete, da budete ovakvi kakvi jeste, još bolji i sve što može i što je do saveza mi ćemo uvijek da vam pomognemo. Toma Ivanović, predsjednik Fudbalskog saveza Braničevskog okruga, se također obratio skupštini. Ja želim da vas pozdravim sve večeras prisutne, da poželim i čestitam na ovako dobrim rezultatima. Ovaj fudbalski klub je pretrpeo zaista težak udarac gubitom predsjednika kluba i ne samo fudbalski klub, pretrpeo i gradski savez, pa da kažem i okružni savez, jer zaista takav fudbalski radnik kakav je bio Mira Nikolajić zaista se retko sreće. Drago mi je da se klub konsolidovao i da je stao na noge vrlo brzo posle neke krize koja je zahvatila i evo, ovako kako smo večeras i čuli, ozbiljni su i planovi i za budući period. Drago mi je da je saradnja postignuta i ostvarena i sa gradskom opštinom, sa gradskim savezom, sve to funkcioniše, uslovi su, da kažem, izvanredni, više nego što neke gradske sredine imaju, to ima, da kažem, Borac. Nadam se da će to tako da se i nastavi, od vas sve zavisi. Ja moram da vam kažem, koliko god da se priča i koliko god da neko razmišlja u nekom drugom pravcu, ovaj okružni savez podržava sve fudbalske sredine. Klenovnik je prava fudbalska sredina. Ukoliko se organizujete, ukoliko napravite, a jeste već ozbiljan klub, ali ako imate ambicije veće, znači podignete tu unutrašnju organizaciju na više nivo, imat ćete svaku podršku, ne vi, svaki klub. Fudbalsku u pravom smislu reči. Predsjednik mesne zajednice je malo naivno, ali neke stvari ukazao na jedan problem koji je rak rana Fudbalskog saveza Srbije i fudbal uopšte. To je taj famozni, ta igra 3 za 3. Borba sa klubovima je žestoka na konferencijama klubova i tako dalje. Ovaj naš okružni savez ima 2 lige među opštinskog stepena takmičenja i okružni stepen takmičenja. U tom okružnom stepenu takmičenja su zaista respektivni klubovi, ovako kako je i Boban i čini mi se još neko rekao, to su i klubovi koji su
iz centara većih, gradskih, opštinskih i tako dalje. Borac se nosi sa time i nama nijednog momenta nije drago kad čujemo i na neke sumnjive rezultate, dogovorene, klubovi i tako dalje. Navodno klubovi to odgovaraju na, ne znam, neke insinuacije i neke marketinške sudija, pa bolje da se oni dogovore nego sa sudijama nešto i tako dalje. To je zlo srpskog fudbala, mi tu ne možemo mnogo da uraditi. Ali zna i Boban i Vlada je dolazila ovde na jednu utakmicu da sam ja zlo jer je tu bilo svašta i tako. Sve što mi primetimo, sve što dođe do naših ušiju, da je nešto što neko će da bude oštećen, mi smo to predupredili. Na tu utakmicu smo obratili pažnju, došle su najbolje sudije, došle su kontrole i mi zaista tu nismo, što kaže, nikog oštetili. Možda nismo pomogli, a nije ni naš cilj da pomogu na jednu stranu, drugu, znači treba da oštetimo. Ali verujte, iza svake fudbalske priče, ozbiljne fudbalske priče, stajaće opštinski, gradski savez i stajaće okružni savez. Prema tome, ja čestitam Bobanu, čestitam ovoj sredini, nadam se da će 90 godina da dočeka zaista sa još boljim rezultatima. Spremni smo da pomognemo kao okrug, ukoliko se ovaj klub, da kažem, dobro organizuje, ukoliko se postavi na zdrave noge, a već vidim i sa sredstvima da je stvar stoji dobro, da se već ova polusezona obezbedila, mislim da to nije bilo možda jasno mnogima, ali sve što je u tekućoj godini mora da se potroši do 31. decembra. To je već urađeno sa prevozom, vidim već avansiran prevoz za ovu polusezonu i sa igračima. Znači, zaista je to urađeno dobro, znači stvorene su neke predispozicije da se, znači, i ova godina, što kaže, odigra sa ovakvim dobrim rezultatima, može čak i sa boljim plasmanom tabeli. Još jednom čestitam svima, želim da uputim najljepše želje i da, kažem, 90 godina možda Borac čeka i više stepenu tako. To su iskrene želje. Hvala vam. Obratio se i Ranisavljev Dragan, član veća Gradske opštine Kostolac, zadužen za mesne zajednice Gradske opštine Kostolac. Dobro večer svima, pre svega želim sve da vas pozdravim u svoje lično ime i u ime Gradske opštine Kostolac. Takođe bih želeo da iskoristim ovu priliku da čestitam novo izabranom predsedniku, članovima uprave, članovima nadzornog odbora, da im poželim puno sreće i uspeha u daljem radu. Što se tiče, malo pre smo spomenuli ova sredstva iz Gradske opštine Kostolac, sad ću da kažem samo u odnosu na prošlu godinu, ta sredstva su bila 2 puta po 9 miliona, to je 18 miliona ukupno, sada imamo 25 miliona za sportske klubove, tako da nadamo se da će da bude bolje. Eto, toliko. Hvala. Nakon održane sednice, izjave za našu televiziju dali su Vladan Dinić i Boban Ognjanović. Ja sam i u ovom uvodnom izlaganju rekao da fudbalski klub Borac iz Klanovnika predstavlja perjanicu Gradskog fudbalskog saveza grada Požarevca. Zašto? Zato što ako pogledamo oko sebe i mladi radnike i Rudar su u nekoliko navrata u poslednjih 5 do 10 godina imali izuzetne krize i trzajeve i odlazak u niže rangove i vraćanju više rangove. Borac je tu stojao i igrao u okrugu i svaka im čast na tome. Posebno veliki značaj leži u činjenici da iza Borca stoji naselje kao što je Klanovnik, koje nema puno domaćinstva, ali su očigledno složni i znaju šta radi. Svaki vid pomoći od strane Gradskog fudbalskog saveza i uvek postoji sa pokojnim predsednikom Mirom Nikolajevićem i sada sa Boban Ognjanović, kome bi čestitao na izboru i na funkciji, čini fenomenalan posao. Mislim da je kadar da sa svojim timom i svojim ekipom ostanu u rangu gde jeste i poželio bi im samo što duže da traju i što bolje rezultate da imaju. Još jednom, čestitke i na radu i na izboru. Ništa, evo, Borac je izuzet prošle godine kada nas je zaista zadesila ta tragedija da nam čovek koji je vodio ovaj klub i postavio praktično klub gde jeste pokojni predsjednik Miroljub Nikolajević preminuo. Nismo održali, te jedine godine da nismo održali skupštinu, ali evo, ove godine su se stekli uslovi i urađena je, znači, redovna izborna skupština, kao što je to rađeno u prethodnih godinama do sada. Kažem, kao što je predsjednik sada rekao, mi jesmo malo selo, tu da se takmiči fudbalski klub Borac je Vraničanska okružna liga, jedno eminentno takmičenje u kome pored Borca igraju zaista klubovi, opštinski klubovi, Golubac, Rudar, Žagubica, Žabare i veoma je teško i finansijski i takmičarski
to sve podneti za jedno selo. Međutim, velikim radom vidjeli ste danas i kompletno ljude iz uprave i navijače koji su svi ovdje, uz njihovu pomoć, veliki rad, ali i prepoznavanje gradske opštine Kostolac koja nam sredstvima, znači preko konkursa za sport dodeljuje određena sredstva i Gradski fudbalski savez sa kojima uspevamo znači da se izborimo i igramo u ovom takmičenju već par godina unazad i nadam se da će i ova nova uprava nastaviti ovim putem da smo do sada stali.